U organizaciji Nezavisnog filmskog centra Film Art, a pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture, informisanja i informacionog društva, Centralnoevropske inicijative i opštine Požega, od 11. do 29. avgusta 2011. godine održan je 6. međunarodni studentski filmski kamp Interakcija 2011, tokom koga su snimljena 4 dokumentarna filma na temu Art dijalog. Na ovogodišnji konkurs za učešće na kampu pristigle su 104 prijave iz 39 zemalja. Selekciona komisija je razmotrila prijave kandidata i izabrala 20 učesnika koji su 11. avgusta doputovali u Beograd. 20 učesnika, studenata filmskih akademija iz 17 zemalja, po dolasku u Beograd prisustvovali su uvodnoj radionici, tokom koje su se upoznali međusobno, ali i sa ciljevima i aktivnostima kampa. Nakon uvodne radionice, učesnici su doputovali u Požegu, gde je u Gradskoj galeriji otvorena izložba Art dijalog Božidara Plazinića. Otvaranjem izložbe i predstavljanjem učesnika otpočela je realizacija ovogodišnjeg kampa. Tokom večeri, učesnici, podeljeni u 4 ekipe, otputovali su u Kosjerić, Užice i Čačak, gde su uz pomoć lokalnih vodiča pronašli temu i snimili materijal za film. Jedna ekipa boravila je u Požegi i u njoj pronašla inspiraciju za film. Zahvaljujući domaćinima, gradovima Čačak i Užice, kao i opštinama Kosjerić i Požega, učesnici su pronašli priče za svoje filmove, ali i osjetili gostoljubivost domaćina. Po završetku snimanja, 18. avgusta, učesnici koji su boravili u Čačku, Užicu i Kosjeriću doputovali su u Požegu i pridružili se kolegama iz požeške ekipe. Sutradan, zajedno sa volonterima i članovima organizacionog tima, posjetili su Drvengrad, a potom i Šargansku osmicu. Uveče po dolasku u Požegu, u saradnji sa Narodnom bibliotekom Požega, u Gradskoj galeriji je održano pesničko veče Kajoko Yamasaki, pesnikinje iz Japana, koja živi i radi u Beogradu. 20. avgusta, nakon radionice i razgovora sa supervizorom režije, profesorom Draganom Elčićem, koji je kroz sve faze produkcije pomagao učesnicima, počela je montaža filmova. Istog dana u Požegu su doputovali i učesnici međunarodnog master klasa dokumentarnog filma Interdok, koji se prvi put realizuje u organizaciji Nezavisnog filmskog centra Film Art. 9 učesnika iz 5 zemalja, tokom 7-dnevnog učešća na master klasu, prisustvovali su predavanjima koja su na temu kreativni dokumentarni film držali Mila Turajlić i profesor Elčić. Tokom dana, dok su učesnici interakcije montirali svoje filmove, polaznici Interdoka su prisustvovali predavanjima. U večernjim satima, u okviru pratećih programa, i jedni i drugi su predstavljali kulturu zemlje iz koje dolaze, prikazivali svoje filmove, ali i družili se u slobodno vreme. U okviru programa Interface, a uz podršku ambasada svojih zemalja, svake večeri predstavljene su po 3 zemlje. 20. avgusta, projekcijom filma Cinema Komunisto Mile Turajlić, otpočeo je program Interscreen. Pored filmova afirmisanih autora, prikazani su i studentski filmovi, ali i program filmova nagrađenih na festivalu Select Prize 2010. Film Milena, Čarne Radojičić, također je prikazan tokom kampa. U slobodno vreme, učesnici su se družili međusobno, ali i sa mladima iz lokalne zajednice, pre svega volonterima koji su uključeni u realizaciju kampa. Tokom boravka učesnika u Srbiji i kroz sportske aktivnosti uspostavljena je interakcija sa lokalnom zajednicom. Ekipa sastavljena od učesnika interakcije, Interdoka, volontera i organizatora kampa odigrala je prijateljsku fudbalsku utakmicu protiv ekipe domaćina, meštana požeškog naselja Milovića Livade. Također, i sa najmlađim Požežanima, učesnici su uspostavili interakciju u okviru letnjeg programa čitanja, koji se realizuje u organizaciji Požeške narodne biblioteke. Na dečijem odeljenju biblioteke, deca, učesnici programa, imali su priliku da upoznaju goste iz inostranstva i saznaju više o njihovim zemljama. Generalni medijski pokrovitelji interakcije, Radio-televizija Srbije, B92 i Televizija Avala, kao i 23 medijske kuće sa teritorija Čačka, Užica, Požege i Kosjerića, izveštavali su o učesnicima i aktivnostima kampa. U okviru jutarnjeg programa televizije B92, kao i emisije Otvoreni studio Televizije Avala, svakodnevno su emitovani 3-minutni prilozi kroz koje su učesnici predstavljali sebe, interakciju i mesto u kome su boravili. 27. avgusta u bioskopu Kulturnog centra Požega održana je premijerna projekcija filmova snimljenih tokom ovogodišnjeg kampa, a dan kasnije i u dvorani Kulturnog centra Beograda.
Projekcijama su između ostalih prisustvovali i predstavnici Ministarstva kulture, informisanja i informacionog društva, državna sekretarka Snežana Stojanović-Plavšić i ministar Predrag Marković. Na putu za Beograd učesnici su posetili kulturno-istorijske znamenitosti Ovčarsko-Kablarske klisure. Beogradskom projekcijom filmova snimljenih tokom kampa završen je 6. međunarodni studentski filmski kamp Interakcija 2011, tokom koga su snimljena 4 dokumentarna filma na temu Art Dijalog.